Povodom obilježavanja 180. obljetnice Matice Hrvatske, Miro Gavran, predsjednik Matice Hrvatske, dramatičar te romanopisac, predstavio je svoju knjigu Obrana Jeruzalema. To je na neki način moj neki pokušaj komentara svega onoga što proživljava ova, ajmo reći tako, i zapadna civilizacija u novije vrijeme. To je neki, ajmo tako reći, kao proročki glas koji pokušava dati komentar po uzoru na one proroke iz Starog Zavjeta, male, velike, po uzoru možda na Svetog Pavla, po uzoru na ljude koji imaju Božje nadahnuće i potrebu komentirati što se zbiva. Ove godine se također obilježava 151. obljetnica rođenja i 100. obljetnica smrti fra Didaka Buntića. Jedan od idejnih začetnika manifestacije Didakovi dani, fra Marinko Šakota, je predstavio knjigu Moguće danas. Pitanje koje u sebi nekako pomalo i sugerira odgovor, odnosno odgovor se nalazi u knjizi, a odgovor nam daje fra Didak Buntić. Knjiga je o njemu, poznat nam je, ali opet malo poznat. Naime, ja bih htio s ovom knjigom ne toliko nešto novo pokazati, koliko približiti fra Didaka njegovu misao. U predstavljanju knjiga uz autore su sudjelovali i glumica Mladena Gavran, te Andrija Stojić, predsjednik ogranka Matice Hrvatske, Čitluk.